Na žitorodnim poljima u opštini Golubac padaju i poslednji otkosi pšenice. Prinosi su različiti i prema podacima dobijenim sa terena kreću se od 4 do 7 tona po hektaru suvog zrna. Visoki prinosi do 7 tona po hektaru ostvareni su na parcelama gde je primenjena puna agrotehnika od balansiranog unošenja hraniva do pravovremene zaštite useva od korova, štetočina i bolesti uz majske i junske padavine koje su nadoknadile zimski deficit vlage u zemljištu. Do sada sa zasejanih 2000 hektara hlebno zrno skinuto je sa 80% površina. Komercijalni kvalitet pšenice određen na osnovu hektolitarske mase i hektolitar u većini slučajeva kreće se od 73 do 77 kg. Procenat vlage u zrnu, s obzirom na to da smo imali visoke dnevne temperature kao i kišne padavine, kreće se u granicama standarda od 12 do 13%. Proizvođači pšenice u opštini Golubac nezadovoljni su sa sadašnjom otkupnom cenom od 20 dinara sa PDV-om po kilogramu i, kako kažu, ne mogu da pokriju ni osnovne troškove setve. Zato mnogi od njih napuniće svoja skladišta i ambare i čekati povoljniju cenu. Ako vremenski uslovi budu povoljni, kombajneri i proizvođači pšenice u opštini Golubac najavljuju završetak ovog posla godine do kraja naredne sedmice. Kada su u pitanju jari i usevi kukuruza i suncokret, nedostatak padavina i visoke temperature, po rečima ratara, prete smanjenje prinosa ovih kultura i do 30%.